Evo nas vidi još jednoj epizodi. Danas ću vam pokazati kako da kako da skinemo na GTA 3 za Android. Idemo sad ukucati na Google. Grand ne Theft Auto, ovdje napišemo 3 APK i sad tražite. Imat ćete ovo prvo dole u deskripciji, pošto nemoj da se mučite džabe. Ovo ćete imati u deskripciji i sad kliknite, idete dole pa idete ovdje na ovaj download. I sad uzmete ovo od 677,1 MB. To ćete uzeti. Što sam sad uradio? I šta sam sad? I evo ga. On se počinje snimati ovdje. Vama se počinje snimati. Neće vam ovdje ovo izbaciti. Neće vam izbaciti na download. Pa će vam se snimati neki program, pa tako da. Eto ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog tutoriala. U sljedećoj epizodi će biti gameplay sa GTA 3. I to bi bilo to. Ćao!